i šutira, mislim, Goran Lovrinović. I jednako kao protiv Španije. Lovrinović protiv Mirotića, evo pozdrava Filipovića i Mirotića, sportski. I hajde da vidimo ko će biti uspješniji. Goran Lovrinović, jako bitno da pogodimo prvi penal. Lovrinović namješta loptu i uzima kratak zalet, da vidimo, ipak nešto malo duži zalet za kapitena Lovrinovića. Prvi penal Bosne i Hercegovina. Lovrinović zalet i pogađa, bravo za Lovrinovića, sjajan gol našeg kapitena, jako bitno, precizno, skinuo je teret sa sebe i majstorski pogodio za 1:0. Sada šutira Aleksandar Mikelj, a na golu je Filipović. U prvom pokušaju Španaca Filipović je skinuo taj penal. Da vidimo sada Mikelj i Filipović. Zalet Mikelja i zamalo da brani Filipović. Kakva šteta. Nekako se ta lopta provukla u mrežu. Sada šutira Marin Jukić. Pogledajte kako je bio blizu Filipović. Lopta bila na nozi, ali završila u mreži jer je bio jak udarac. Marin Jukić. Jukić, zalet i pogodak. Bravo za Jukića. Identično kao i Lovrinović. Sjajno. U desnu stranu. 2:1 vodi Bosna i Hercegovina. Sada će šutirati za Crnu Goru sa brojem 3 Nemanja Pljajević. Ajmo Filipoviću, odbranio ovaj penal i onda bi opet odluka bila na Marku Vujici, baš kao protiv Španije. Da vidimo. Zalet Pljajevića i gol. Strašno precizno je ovo pogodio Pljajević. 2:2. Sada Vujica. Opet moramo pogoditi da dođemo do prednosti. Marko Vujica. Marko Vujica. Zalet i brani Mirotić. Brani Mirotić. O, kakva šteta. Marko Vujica je promašio penal, Mirotić odbranio i evo sada možda odluke ili brani Filipović. Da li nas ostavlja u igri Filipović ili Crnogorci idu u polufinale. Udarac i gol. Crna Gora ide u polufinale, Bosna i Hercegovina je ispala sa evropskog prvenstva u mini nogometu. Marko Vujica sada u suzama, ali treba dići glavu. Šta se može i ovo je dobar uspjeh za našu selekciju da je došla u četvrtfinale. Iako možemo žaliti ljudi